децата се очестници во телото и крвта, тоа и он зеде еднакво учество во тоа, та преко смртта да го победи оној што ја има власта над смртта, односно ѓаволот, и да ги избави оние што страх пред смртта преко целиот живот беа подложни на робство, оти навистина не отагли прими природа, да од потомството на Зато може беше во се да вечина
života, imaše Banja, po-evrijski narečena vitezda, so Petremovi, od njih leže mnozina bolni, slepi, hromi, slubi, koji očekuva da se razvije života. Zašto od vremena vreme po banjata steguvaše angel Gospodov i razdvižuvaše vodata? I koji prče vezeše po razdvižovanje to na vodata, ozdravuvaše od kakva i da bole duvaše. Stefan, za čestnoto sveštenstvo Hrista đakovstvo, za Siofrir, za site ludje, da se pomoli imena Gospoda. Za blagočestini od Hristo ljubi pravoslaven narod naš, da se pomoli imena Gospoda. Da se osveti ova voda, so silata dejstvo koje se glanjato na svetio duh, da se pomoli imena Gospoda. Da sleze nova voda, očisti telo to dejstvo na predvečeta Trojica, da se pomoli imena Gospoda. Da bide ova voda lekovita za dušite i telata i za izbunuvanje na sekle neprijateljska sila, da se pomoli imena Gospoda. Da isprati blagodat za izbavuvanje i blagoslovovanje Jordanovo, da se pomoli imena Gospoda. Da se prosveti mesto duhovna svetina od jednoslušnata Trojica, da se pomoli imena Gospoda. Gospod naš da ne pokaže sinovi i naslednici o svoje to carstvo, stopijenje to i porostovanje trudova voda, da se pomoli imena Gospoda. Bože, zaštiti ne spasi, pomiluj i zapazi ne sotovojata, blagodat. Omulajcija presvetata, prečista, preblagoslovena, slavna Vladica naša Bogorodica, sekož Deva Marija, snosite sveti, samite sebe jedan drug, siju svoj život na Hrista Boga, da go predademe. Zašto tebe ti prilega sekva slava, čest i poklonuvanje na Otca i Sina i Svetiju Duh, svega i sekoga šilove, šni vekove. Spasi Gospode ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje, pobjedi se pravoslavi, istinjamo naši, nas odobrenja, zavojanja Tvoje,
Христо, веки веков, амин. Благословение Господне, милостью и ласка, благодатью и человеколюбие, сега нине и присно и во веки веков. Амин.